Ja sam Milica Dabović i ovo, nažalost, nije reklama. Ja sam žrtva nasilja svog bivšeg dečka Simona. Ne čekajte drugi udarac. Nasilje prijavite odmah. Stop nasilju! Proslavljena košarkašica je prijavila da ju je njen dečko Šime Šiklić Simon fizički zlostavljao. Nakon toga Simon je u zakonskom roku priveden na saslušanje i pušten da se brani sa slobode, ali mu je zabranjeno da prilazi košarkašici i oduzet mu je pasoš. Protiv njega je podneta krivična prijava za ugrožavanje sigurnosti. Nakon saslušanja on je kratko rekao: "Vidite što uradi ostavljena žena. Ispričao bih sve, ali ne mogu jer je postupak u toku." Sinoć u Prvom osnovnom sudu izjavu povodom ovog događaja dala je Milica Dabović. Inače, Milica je krajem prošle godine učestvovala u Kurirovoj kampanji Stop nasilju i, kako je i sama izjavila, nakon ovog događaja nije ni slutila da će je zadesiti ista sudbina.